Uz pokroviteljstvo Rusko-Srpskog humanitarnog centra iz Niša nedavno na takmičenju javnih spasilačkih odreda u Rusiji učestvovala je ekipa Srbije od 4 člana Gorske službe spasavanja i 2 člana Srpskog spasilačkog tima. Među njima je bio i Marko Prodanović iz Starih Banovaca. I na neki način smo bili prva ekipa iz Srbije na jednom takvom takmičenju u svetu praktično. Takmičenje se dešavalo u Severnoj Osetiji na Kavkazu. Severna Osetija je Republika Ruske Federacije i onako put je bio specifičan. Išli smo preko Nemačke za Moskvu, pa od Moskve za Vladikavkaz i onda od Vladikavkaza smo transportovani autobusima, odnosno nekim kombijima do takmičenja koje se dešavalo na samom Kavkazu, na blizu gruzijske granice. Njegov utisak je da Rusi cene učešće ekipe iz Srbije. Cilj je bio upoznavanje sa uslovima, a sljedeće učešće će biti takmičarsko. Zadatak je bio da što brže sa opremom i nosilima, akijama, ekipe dođu do podnožja stene, popnu zadati smer, postave linije za napredovanje, ostatka tima, izvuku nosila sa pratiocem do vrha, pređu dve uslovno horizontalne traverze, prođu što brže kanjon i postave sisteme za prelazak sa povređenim. Naš bazni kamp je bio na 2000 metara nadmorske visine, dokle se dolazi kolima. A svi vrhovi, sve što nas je okruživalo vrhova je preko 4000 metara. Mi smo bili u mjestu koje se zove Cej zapravo. Cej je zapravo lednik. Kavkazska planina je totalna divljina. Totalna divljina koju mi ne možemo da zamislimo. I ljudi žive jedan specifičan život. Humana nit u spasavanju je ono što Prodanovića drži u ovim aktivnostima, iako takvi uslovi nose dozu rizika. Upravo zbog toga što spasioci izloženi tom riziku u kom su izloženi, veoma vode računa pre svega o sebi i o kolegama sa kojima rade. Računa se da jedan život spasioca vredi kao 20 povređenih, 20 ljudi koji su ugroženi. Marko je osnivač kluba ekstremnih sportova Pustolov iz Starih Banovaca. 2016. su se takmičili u raftingu u Češkoj i Gruziji, a naredne godine će u Japan. Treba će nam još pomoći u svakom slučaju, ali imamo prijatelja na koje računamo da će nam pomoći i verujem da će još neko stati iza nas.